Hvala predsjednice Skupštine, poštovani predsjedniče opštine sa saradnicima, kolege odbornici, poštovani građani i građanke Bara koji nas danas pratite uživo. Suzdržavao sam se, cijelu ovu diskusiju da se uključujem u raspravu oko državnog budžeta, međutim, permanentno ponavljanje nekih stvari koje su apsolutno neutemeljene i na konto onoga što sam i ranije neđe komentarisao u javnosti, osjećao sam obavezu da ovdje skrenem pažnju na par detalja koji se tiču odnosa vlade Crne Gore prema opštini Bar i onoga što sa druge strane opština Bar radi u smislu investicija, kapitalnih investicija ovoga budžeta, odnosno rebalansa budžeta o kojem danas raspravljamo. Dakle, vlada Crne Gore ove godine gotovo ništa nije iskoristila od kapitalnog budžeta, šta više, to je dakle komično sa ekonomske strane, to predstavila kao uštedu. To dakle nije ušteda, to je nesposobnost. Dakle, to je jedan detalj. Kada je u pitanju ono što je njihov prijedlog za sljedeću godinu, Bar je ostao dakle na začelju, u Bar se ulaže po glavi stanovnika 51 euro, dakle Bar je posljednja opština, recimo u jednu od opština se ulaže 2350 eura po glavi stanovnika, u Bar 51, toliko koliko je Bar prioritet ove vlade. Kad su u pitanju kapitalni projekti koji je opština, ajde da kažem, sa kojim je aplicirala prema vladi Crne Gore, za bazen olimpijski, vlada Crne Gore opredijelila 10.000 eura. Samo 35.000 eura opština opredijelila samo za konkurs. Oni su dakle dali 10.000 za čitav bazen u svom kapitalnom budžetu sa kojim ne možemo ni vodu napuniti u taj bazen. Koliko vlada razmišlja o tim kapitalnim projektima, ali je važno da su opredijelili. Dakle, ajde da se bavimo suštinom. Za put u Mrkojevićima, koji je bio ovih dana isto tako aktualan, 11.000 eura. Pa što da se uradi sa 11.000 ili ne znam koliko je, možda sam promašio koju hiljadu, ali uglavnom to je komičan iznos. Možda da se pokosi ta dionica jedino što može da se uradi. Tako da zamolio bi kolege odbornike, dakle, da se vratimo na sve ono što jeste rad opštine Bar, za koji se ne može kazati ništa negativno. Ako je opština Bar dala preko 20.000 eura ove godine školstvu u Bar, što nije njena obaveza, što je obaveza Ministarstva prosvjete koje ne izvršava svoje obaveze, iako škole permanentno upućuju zahtjeve prema gospođi ministarki čega sve ne, a ona to ne radi, pa onda opština Bar to mora da radi, odnosno želi da radi zato što brine o svojim najmlađim stanovnicima u opštini Bar i neko nađe za shodno da to kritikuje, pa mislim da je to nedopustivo. I da osjećam obavezu da skrenem pažnju sa ovoga mjesta kao odbornik na takve stvari. Na takve stvari. Isto tako kad je u pitanju i zdravstvo i tako dalje i tako dalje. Dakle, ne možemo da manipulišemo sa ovog mjesta i sa ove govornice takvim stvarima bilo ko od nas. Treba jasno da kažemo da je opština ulagala i uložila značajna sredstva i u zdravstvo na lokalnom nivou i u školstvo na lokalnom nivou, iako to nije njena obaveza. Neke kolege odbornici su to jasno identifikovali da je to obaveza ministarstva na nivou Crne Gore. A ako ta ministarstva, odnosno vlada Crne Gore izdvoje 10.000 za bazen, sa kojim ne možemo vodu da napunimo u njega, kako sam rekao malo prije, onda možemo misliti tek što rade sa zdravstvom, prosvjetom i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim, neko je danas lijepo kazao, ajde da uvažimo to, da kažemo hvala opštini što je uradila ono što nije morala, ali uradila. I dala je na neki način svoj doprinos, da kažem, prepoznala je da treba da doprinese zajednici, ovom gradu u kojem funkcionišu te institucije, iako nije su okvirima njene nadležnosti. Dakle, ona nema ni pravo da djeluje prema njima, ali ipak to uradila. Uprko svemu tome, opština Bar je uspjela da obezbijedi višak u ovom budžetu. Tu su, da li je pola miliona ili milion ili 1.200.000, mislim da je manje važno, u doba krize, u doba epidemije COVID-19 i tako dalje, u sve ono što su bili investicije, jedno ovdje vidimo ispred opštine Bar i tako dalje, koje su milionske bili investicije koje su završene, ipak se uspjelo ušteđeti u odnosu na neke druge opštine ili možda i na vladu Crne Gore koja predstavlja uštedu, zapravo ono što je trebalo da investira, a nije investirala. Mogli smo mi da ne napravimo ovaj nadvožnjak pa da kažemo ušteđeli smo 2,5 miliona. Mislim da to nije ispravna politika i da treba sa ovog mjesta jasno identifikovati stvari onakve kakve su. Hvala vam na prilici, ušteđet ću ovaj